Požuteli vrhovi listova pšenice posljedica su ledenog talasa bez snežnih padavina u februaru. Na teritoriji Staropazovačke opštine naročito su stradali usevi koji su bujni i koji su posejani u optimalnom roku. Sva sreća, nema potpunog izmrzavanja, znači to je samo delimično odmrzavanje gdje su otišli listovi, delimično su izmrzli. Kao što možete vidjeti ovu našu, ona je posijana 4. oktobra. Imala je dosta dobre uslove za razvitak, međutim, eto, naišao je taj hladan talas, ta golomrazica i ona je malo tu, da neću da kažem da uništila, ali je napravila malo problema na pšenici. Stanje useva se razlikuje od zavisnosti od vremena setve, tako da su manji porasti pretrpeli manja oštećenja, kažu u zemljoradničkoj zadruzi Agroprom. Oni su ove godine pod hlebnim zrnom posejali 380 hektara, što je povećanje za 100 hektara u odnosu na prethodnu godinu. Mi imamo neke pšenice koje smo sejali i u novembru, početkom novembra. One su bile manje u porastu i nisu toliko stradale i nisu one požutele uopšte. Tako da, kažem, sa nastupom ovih lepih dana i ove temperature koja će biti sve veće i veće u narednim danima, očekujemo da se to sve vrati u normalu i, kažem, očekuje nas još jedna prihrana pšenice i zaštita, tako da ćemo sanirat ćemo te posljedice. U narednom periodu predstoji druga redovna prihrana, preporučuje se i folijarna prihrana, a agronomi kažu da će se biljke regenerisati nakon što se ustale vremenski uslovi i usledi toplije vreme, jer je koren zdrav. Zbog trenutnog stanja ozimih strnina, poljoprivrednici u ovom delu Srema ne treba da budu zabrinuti. A uporedo sa obilaskom jesenjih useva, ratari pripremaju svoje oranice za prolećne kulture. Uskoro počinje setva šećerne repe.